U jednom veoma sadržajnom razgovoru analizirali smo dosadašnje vidove saradnje Baden-Virtemberga i Vojvodine, posebno distrikta Stuttgart i Vojvodine, i zaključili da nas vežu čvrste zajedničke veze i da imamo puno prostora za dalju saradnju. Želim da kažem da gospodina Wolfa pre svega doživljavamo kao prijatelja naše zemlje, prijatelja Vojvodine, jer se on i kao predsednik parlamenta minulih godina zalagao i učestvovao u stvaranju formalnih okvira za saradnju Baden-Virtemberga i autonomne pokrajine Vojvodine. Veoma konkretno, nadam se da ćemo do kraja ove godine obnoviti sporazum o saradnji ili izjavu o namerama, razgovarat ćemo još o formi, između autonomne pokrajine Vojvodine i distrikta Stuttgart, u kojem živi 4 miliona ljudi, koji predstavlja jedno od najrazvijenijih distrikta i najrazvijenijih oblasti u Evropi. Za Vojvodinu je to važna vest. Taj sporazum, ta izjava o namerama potpisana je 2014. godine, a ova godina je prilika da se izjava obnovi i da mnoge nove sadržaje ubacimo u izjavu i da im damo dodatni impuls. Oblasti koje su od zajedničkog interesa, pre svega poljoprivreda, razmena u okviru stručne specijalizovane saradnje, razmena u oblasti školstva, zatim pitanja razvoja u oblasti turizma, pitanja najdirektnijih mogućih kontakata razvojnih agencija, promocija potencijala Vojvodine u Baden-Virtembergu i druga. Biće naravno predmet i definisanja inovirane izjave o saradnji koju nameravamo da potpišemo do kraja godine. Gospodinu Wolfu i njegovim saradnicima sam jasno rekao da je Vojvodina evropska regija, da mi imamo saradnju sa više od 26 regija, najviše među evropskim zemljama, da ćemo samo tokom maja i juna potpisati sporazume o saradnji sa 2 nove regije, jednom u Češkoj i jednoj u Poljskoj, i da je učešće Vojvodine u evropskom putu Srbije veoma značajno i da je to naše potpuno i trajno opredeljenje. Još jednom želim da naglasim značaj ove posete, jer od Baden-Virtemberga, od svih institucija koje deluju i pod okriljem regionalne vlade, pod okriljem distrikta Stuttgart, mnogo možemo da naučimo, a mi želimo da učimo, želimo da primenjujemo one standarde koji će omogućiti kvalitetniji i bolji život za sve naše građane. I zbog toga politika koju vodimo zapravo ima mnogo toga sličnog sa opštim duhom evropske politike. Govorili smo i o evropskim vrednostima koje žive u Vojvodini, govorili smo i o saradnji sa susednim regijama kroz zajednički evropski okvir pre svega, i u tom smislu sam informisao gospodina Wolfa i o realizaciji velikih projekata, često nedovoljno vidljivih u našoj javnosti, ali za Vojvodinu veoma važnih, jer se preko njih menja lice Vojvodine kroz saradnju sa drugim regijama. Mislim na prekogranične fondove i u saradnji sa regijama iz Hrvatske, Mađarske i Rumunije.